Nakon obilnih padavina koje su protekle noći i tokom podneva pogodile Sarajevsko-Romanijsku regiju, Trnovu i Palama, proglašena je vanredna situacija. U istočnoj Liđi policijski službenici zbog povećanih vodotoka rijeka koji ugrožavaju objekte regulišu saobraćaj. Angažovane su ekipe civilne zaštite, Ministarstvo unutrašnjih poslova i mnogobrojno stanovništvo koje pomaže u ispumpavanju vode. Predsjednik vlade Radovan Višković hitno je naložio civilnoj zaštiti i svim raspoloživim službama da budu na raspolaganju opštinama u istočnom dijelu Srpske. U istočnoj Liđi je naš kolega Gvozden Šaras sa najsvježijim informacijama. Gvozdene, s tobom je direktor Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske Milan Novitović. Tako je, ali prvo da kažem, ova kiša koja pada i zaglušujući i zastrašujući zvuk i huk moćne nabujale rijeke Željeznice odavde, od mene nekih 2 do 3 metra, je ono što brine stanovnike istočne Liđe i istočnog Sarajeva, s obzirom da se padavine najavljuju i tokom noći. Možemo reći da su trenutno vodotokovi na području Sarajevsko-Romanijske regije u rijeke su i potoci u svojim koritima, povukle su se, ali i dalje su, kao što rekoh, moćne, jake i nabujale. Javljamo se sa pozicije gde smo se javljali i tokom dana. Dakle, u blizini mosta Ratko Močević, koji spaja naselje Vojkovići sa centrom opštine Istočna Liđa, a iza nas, iza mojih leđa, je objekat koji je ugrožen jer je nabujala željeznica, potkopala temelje, tačnije odnijela zemlju dužinom nekih nekoliko metara i u dubinu i u dužinu. Prijeti, dakle, da se taj objekat obruši u željeznicu. Cijeli dan traju napori, nasipa se kamen, ne znam evo da li se može vidjeti bager koji trenutno sada radi. Dakle, sve se nastoji da se sačuva taj objekat. Međutim, željeznica prijeti i na drugim dijelovima. O tome evo razgovaramo i sa gospodinom Novitovićem. Kada ste došli danas i da li ste stekli uvid kako je trenutno stanje uz sam tok rijeke željeznice koju evo čujemo mi ovdje, ja ne znam koliko mogu naši gledalci, zaista zvuči moćno, zastrašujuće. Nadamo se da će se smanjiti njen nivo. Pa teška 24 sata je iza nas. Pripadnici Republičke uprave civilne zaštite i ja zajedno s njima smo tokom prethodne noći pomagali stanovništvu istočne Liđe u upravljanju nasipa i u zaštiti njihovih objekata. Ono što je u ovom trenutku pretnja jeste reka Željeznica koja preti i levo i desnoj obali. Imamo stabilizaciju situacije u stabilizaciju situacije u opštini Trnovo. Na ovom delu vodotoka reke Željeznice je izuzetno teška situacija. Pokušavamo i nastavljamo da radimo i u toku noći. U 18 časova ćemo održati sastanak svih načelnika opština i gradonačelnika istočnog Sarajeva da vidimo detaljnu analizu onoga što je urađeno u prethodno 24 sata i ono što nas očekuje, a verovatno neizvesna noć s obzirom da se padavine pojačavaju ne samo u delu opštine i Liđa, nego istočna i Liđa, nego i u ostalim delovima Sarajevsko-Romanijske regije. Kakva je situacija? Da li je put ka Trnovu prohodan? Jutro se bio zatvoren. Mi smo išli do Kijeva. Vidjeli smo da je željeznica bila u svom koritu. No da li je pušten u saobraćaj? Da li je uspostavljena, dakle, komunikacija ka Foč? Pa i mi smo jutro ka Trnovu koristili komunikaciju preko Igmana, baš zbog toga što je u Kijevu i zato što smo u Kijevu radili više evakuacija. Čak nismo mogli da radimo vozilima, radili smo čamcima. Mislim da je negdje od 7 do 9 ljudi u toku popodneva evakuisano iz tog dela i u ovom trenutku nije preporučljivo korišćenje te saobraćajnice. Koristimo samo što kažu iz preke potrebe i u nuždi. Analizirat ćemo sve situacije i sa pripadnicama Ministarstva unutrašnjih poslova i sa ljudima koji rade održavanje puta i sa ljudima iz puteva Republike Srpske da vidimo šta možemo u toku noći da uradimo. Ono što je najbitnije u ovim situacijama jeste bezbednost građana. Bezbednost ne samo građana čiji su domovi ugroženi, već i svih onih koji učestvuju u akcijama, u sanacijama šteta i smanjenju svih tih šteta. Danas, u toku dana, su se priključili bukvalno svi i to jeste sistem zaštite spašavanja u kojeg su uključeni i građani, i privredni subjekti, i institucije, i republičke institucije. U svakodnevnom, odnosno u kontaktu sam i sa ministrom poljoprivrede,
Borisom Pašalićem i sa predsjednikom vlade gospodinom Viškovićem, tako da ćemo nakon detaljne analize i onoga što nas iščekuje vladu o svemu informisati, a svakako informisati i štab za vanredne situacije, s obzirom da je u tri opštine Sarajevsko-Romanijske regije, odnosno grada, proglašena vanredna situacija. Da ponovimo, dakle u 18 časova imate sastanak sa načelnicima opština, mi ćemo biti tamo i da kažemo da će Televizija Republike Srpske prenositi preskonferenciju nakon tog sastanka. Ono što i bez obzira na aktivnosti koje sprovodimo, mi dugujemo zahvalnost Radio Televizije Republike Srpske zato što svojim delovanjem, svojim izveštavanjem i svojim apelima, odnosno prenošenjem naših apela za građane, nam pomaže da iz ove situacije izađemo jači, da bolje sagledamo sve one naše nedostatke, a to ćemo i raditi na ovom sastanku i svakako izaći pred građane i Sarajevsko-Romanijske regije, odnosno grada Istočno Sarajeva, ali i pred građane Republike Srpske. A ponavljamo apele. Apel je da sistem zaštite spašavanja počinje preventivom, počinje od građana preko privrednih subjekata, institucija, preko zajedno sa Republičkom upravom. Tako možemo imati kvalitetan odgovor na prirodnu katastrofu. Ja vam se zahvaljujem, gospodine Levitović, na ovom uključenju. Hvala i vama. Kao što je rekao, 18 časova, dakle evo da ponovimo, sastanak je gospodina Novitovića, direktora Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske, sa načelnicima šest opština grada i gradonačelnikom Istočnog Sarajeva, i ponovit ću, nakon tog sastanka Televizija Republike Srpske će prenijeti tu preskonferenciju, čućemo kakvi su zaključci, prije svega da vidimo kakva informacija o materijalnoj šteti, a ono što je najvažnije, nema ljudskih žrtava niti povrijeđenih. Kakva je bila situacija tokom dana, kako je to izgledalo u Istočnom Sarajevu, u prilogu koji slijedi? Stanovnici Trnova, Istočne i Liđe i Pala svjedoče da se ovakvo nevrijeme još nikada nije dogodilo. Od ranih jutarnjih sati stanovništvo zajedno sa službama za spasavanje ljudi i imovine vodi borbu sa nabujalim rijekama i potocima. Mi smo ovdje čitavu noć, znači bukvalno smo pratili šta se dešava. Nemoćni smo, znači nije problem korita, znači korito tek sad izbija. Znači problem je što je probilo negdje, Bog zna gdje gore. Znači sva voda ide, idemo dozgo, ovo je havarija. Moja je kuća dole dalje, neki 500 metara, znači voda je došla do moje kuće. Znači nema pomoći, evo sad, evo došli su bagere, su navlačili. Ja sam čitavo jutro, evo hodam, pošto imam jedino ove ribarske čisme, ne mogu, i djecu smo izvlačili da se vozi odavde. Znači nema onaj, ovo je katastrofa. Ovo nikad, meni evo 42 godine, ovo nikad nismo ovako. Da kažem vam da je jutros bila najteža situacija kada je tu poplavilo jedno 15 kuća, pričinjena je materijalna šteta, ali evo omladinci iz Kasinula prije svega se jutros ranom zorom odazvali na akciju i uspjeli smo nekako da tu vodu zaštitimo, osnovnu školu prije svega. Nakon što je proglašena vanredna situacija u Trnovu i na Palama, te doveden u pitanje most Ratko Močević u Istočnoj i Liđi, reagovao je i predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković, te naložio civilnoj zaštiti Srpske i svim nadležnim službama da se stave na raspolaganje opštinama Istočnog Sarajeva. Na sreću nije bilo žrtava, a ostaje nam da se danas i tokom noći borimo da se zaštite ljudi i njihova imovina kako ne bi došlo do daljih problema. U ovom trenutku najvažnije je zaštititi stanovništvo, a vlada Republike Srpske će kao i do sada izaći u susret svim lokalnim zajednicama koje su pogođene nepogodama i pomoći im da lakše prebrode ovu situaciju. Situacija je stavljena pod kontrolu kada je u pitanju putna komunikacija Trnova sa Istočnim Sarajevom sa jedne i Fočom sa druge strane. Voda je ušla u više od 100 kuća, nije bilo ljudskih žrtava, međutim mnoga domaćinstva ostala su bez stoke. Vanredna situacija je na snazi do daljnjeg, a nakon što vremenski uslovi budu u potpunosti stabilizovani, procijenit će se nanesena materijalna šteta. Putna komunikacija će biti otvorena jedna traka u Kijevu za putnička vozila, dok će teretna vozila se okrenuti drugim pravcem. Najveća šteta koja se dogodila je kod poljoprivrednih proizvođača koji su imali plasteničku proizvodnju, to je znači stihija mahom odnijela. Vodena stihija nije štedila ni domaćinstva u Istočnoj Liđi. Mještani Donje Kotorca, Kasindola i Kule zajedno sa nadležnim službama vodili su višesatnu borbu sa nabujalim potocima koji su poplavili desetine domaćinstava. Situacija je stavljena pod kontrolu, međutim i dalje je kritično kod mosta Ratko Močević.
Trenutno ugrožena, najugroženija tačka na području opštine Iša je Liđaj most Ratko Mrčević. Kad je u pitanju rijeka Željeznica, na drugim dijelovima ovog vodotoka, sem kod restorana As, nije ugroženo lokalno stanovništvo. U gornjem dijelu toka rijeke Željeznice, dio ulice druge Sarajevske brigade, koji smo prije 2 godine pokušali zaštititi, rijeka odnijela i on je trenutno neprohodan. Za razliku od istočne Iliđe i Trnova, na Palama nešto stabilnija situacija. Mi smo proglasili vanrednu situaciju koja treba da bude signal da povedemo računa u toku sljedeće noći i sljedećeg dana. Angažovali smo sva preduzeća na lokalnom nivou, vodovod, komunalno, civilnu zaštitu, komunalnu policiju i sigurno da ćemo dati maksimum da spriječimo eventualne, da kažemo, materijalne štete kojih i u ovom trenutku ima. Prema prognozama Hidrometeorološkog zavoda u toku noći doći će do znatno oslabljenih padavina praćenih vjetrom. Padavine se očekuju i tokom jutarnjih sati u subotu, međutim tokom dana količina padavina bi trebalo biti znatno manja u odnosu na prethodni dan. Uslijed zamućenja zbog jake kiše voda u Foči nije za piće. Začepljeni su i odvodni šahtovi, a voda se izlila na trotoare i kolovoz koji su tokom dana očišćeni. Zbog jakog nevremena neka od sela su bez struje, a zabilježeni su i brojni pojedinačni kvarovi na niskonaponskoj mreži. Zbog većeg broja odrona, saobraćaj na magistralnom putu Foča-Šćepan Polje odvija se s pojačanim oprezom. U naselju Miljevina rijeka Bistrica izlila se i poplavila podrume stambene zgrade i obradive površine u priobalju. Mještani strahuju da bi se, ako se padavine nastave, poplave mogle proširiti i na susjedne objekte. Sa vodama Srpske radi se trenutno elaborat šta je to što uzrokuje ovo. Međutim, moramo biti svjesni da je stanje elementarne nepogode i bujičnih voda koje su nezapamćene. Također imamo veliki broj ljudi koji sa terena se javljaju zbog klizišta, ugroženosti. Dakle, prosto stanje elementarne nepogode i moramo se boriti i nositi sa ovim.